To što je specijalni američki izaslanik za Zapadni Balkan Gabriel Escobar rekao da je Amerika jasna u stavu ko može, a ko ne može u crnogorsku 44. vladu, u koaliciji za budućnost Crne Gore vide kao uticaj Zapada koji upravo njih želi da isključi iz te priče. Mi smatramo da ovo više nije samo problem koalicije za budućnost Crne Gore, ovo je postao problem čitave Crne Gore i bilo bi dobro da o ovom ponižavanju Crne Gore od strane gospodine Escobara i još nekih zapadnih diplomata da se oglase i druge i političke i društvene strukture i da dignu glas protiv toga miješanja unutrašnje stvari Crne Gore. Očekuju i da predsjednik Jakov Milatović objelodani šta je rekao u Njujorku. Gospodin Milatović je dužan da saopšti kao predsjednik Crne Gore o čemu je razgovarao sa Gabrielom Escobarom, jer imamo neke izjave koje se ne poklapaju. Escobar je direktno saopštio da se Milatović slaže sa stavom, sa njegovim stavom, a to se ne slaže sa onim prethodnim stavom gospodina Milatovića, gdje je on bio dovoljno jasan i kazao da ne vidi problem da koalicija za budućnost Crne Gore bude u vladi. I dok čekaju povratak Milatovića iz Njujorka, znaju šta žele da čuju. Od njega mi očekujemo da saopšti ono što je ranije saopštavao, posebno zbog toga što je koalicija za budućnost Crne Gore snažno i rekao bih možda i dominantno učestvovala u njegovoj pobjedi. I zato što smatramo da buduća vlada upravo treba da bude formirana, da njenu okosnicu čine upravo oni koji su učestvovali i podržali pobjedu Jakova Milatovića na predsjedničkim izborima. Kako prvu Milatovićevu posjetu u Americi vide u njegovoj partiji, danas nismo uspjeli da saznamo.